Nakon jedne od najneuspješnijih sezona u istoriji kluba, ispadanje iz Super B lige bez osvojenog boda, rukometaši Metalca pripremaju se za novi šampionat u nižem rangu prvoj ligi Centar. Na treninzima je gro tima koji je okončao prošlu sezonu uz nekadašnjeg kapitena Radojčića, čiji se povratak očekuje. Politika kluba je da se angažuju samo igrači iz Valjeva, pa ne treba očekivati veliki broj pojačanja, već pre svega afirmaciju mladih igrača iz sopstvene škole. Nama je okosnica, tako kažemo, ne mlade ekipe je tu. Pitanje je samo, znači, angažovanje Beljić Stefana, koji ima jednu ponudu za, više ponudu za radni odnos nego za igračku karijeru u Njemačkoj. Ako ostane, znači, ekipa od prošle godine biće na okupu. Nadamo se, iskreno planirali smo da vratimo naša dva igrača, kapitena Ivana Radojčića, koji je prošle sezone sa Dinamom iz Pančeva ušao u Super A ligu, i mislili smo da angažujemo Jovanović i Nikolu, međutim ta angažman je propao, Jovanović je potpisao za Prijedor, premijer ligaša u Bosni i Hercegovini, tako da nadam se da ćemo sa Radojčićem završiti, eventualno da vratimo još jednog igrača, normalno iz Valjeva, naše ekipe, tako da budemo, što kaže, sigurni takvac i ostalim ekipama u prvoj ligi Centra. Od završetka prošle sezone rukometni klub nije ni prekidao svoje aktivnosti, jer zbog zauzetosti hale, zbog godišnjeg odmora ustanove za fizičku kulturu Valis, mi smo treninge sa mlađim selekcijama i dijelom prvog tima, pošto smo sve mlađe igrače održavali u Omni centru, a zvanično pripreme prve ekipe, da tako kažem, krenule su 1. augusta i to odradili smo 10 dana uvodni priprema bazični na parku Pećina i posle toga prešli smo u halu sportova. Što se tiče odziva igrača, ja sam zadovoljan, igrači su, da tako kažem, vidi se, savjesno prišli, znaju šta je očekuje u ovoj sezoni i vidim da vredno i marljivo rade, tako da se nadam da će proći sve kako treba. Pa evo, uradili smo taj prvi deo koji je bio predviđen na Pećini, sada smo prešli u halu, treniramo, čeka nas izuzetno teška sezona, ali pripremamo se sa trenerom Čačićem koji izuzetno radi taj period pripreme. Nadamo se najbolje. Sačuvan je taj jedan tim koji je završio prošlu sezonu, tu se vratio, treba se vratiti još stari igrač. Formiramo ekipu, nadamo se da će za nedelju dve biti ekipa formirana koja će se takmičiti u narednoj sezoni u prvoj ligi Centar. Za valjevske rukometaše neće biti pritiska da se mora napadati prvo mesto, ali se očekuje plasman u gornjem delu tabele. Na sastanku upravnog odbora, kad smo se opredeljivali za ovu sezonu, kako, šta dalje, jednostavno sagledali smo realnu situaciju, gro ekipa tih je superligaški, da ne pominjem PKB, znači Voždovac, tu su još Rekreativo, tu je Novi Beograd, tu su još ekipe Petrovac na Mlavi, tu je Loznica koja je do pred dva kola, pred kraj borila se sa Siđelićem za ulazak u Super B ligu. Znači sve su to ekipe, beogradske iskusne ekipe, i normalno tu je Obrenovac koji je sa Jedinstvom iz Krnjeva koji će igrati naravno u Beogradu, pojačali ovu ligu. Tako da će konkurencija sigurno biti velika. Mi se iskreno nadamo, kao što je bio plan ovog kluba, da prošle godine sa ekipom gdje je najstariji igrač, da kažem, 97. godište, i bio maltene ne još ni junior, da prošle godine nam to bude neka prolazna stanica, a ove godine da budemo ekipa koja će sigurno, znači, biti stabilan prvoligaš u ovoj sezoni, kaliti se, i nadam se uz adekvatna pojačanja iduće sezone, naravno opet sa našim igračima koji su trenutno, da tako kažem, angažovani u ekipama van Valjeva i van Srbije, da pokušamo da se iduće sezone vratimo u Super B ligu. Šta može Metalac u novom šampionatu? Pa mi se nadamo najboljem, pokušat ćemo da opstanemo u ovoj ligi neku sredinu tabele, pa ćemo vidjeti, ukoliko nam se ukaže prilika za nešto više, iskoristit ćemo se, što je ne.